drugoj minuti prilika za Željezničar. Zeba. Dobra lopta za Adilovića. 1:0 vodi Željo. Druga minuta utakmice. Kakav hladan tuš za igrače fudbalskog zakupljanje za utakmicu protiv Hajduka koja se trebala odigrati u povodu 90. rođendana fudbalskog kluba Željezničar. Zeba. Zeba sjajno prolazi, Zeba u sredinu brani, sada golman Veleža i dalje opasno. Zeba. Oboren je sada u 16 tercu. Bogičević. Zeba. Bešlja. Bešlja oštar, centar šut. Ostaje jedan. Kvesić. Nema udarac ide. Kvesić. Dobra lopta za Zebu. Zeba u sredinu, 2:0 za Željezničar. Eldin Adilović, 25. minuta. Kakva partija Adilovića. Škaljić, Smajić ubacuje ponovo tamo u prilici Adilović. Bešlja. Bešlja. Još jednom start Škaljića. Smajić. Lijepa lopta unutra, Svraka. Sada je malo Nijema pogriješio. Svraka. Zeba. Dobra lopta za Smajića. Ide lopta Vasilić. Čolić. Lijepa lopta za Zebu. Svraka u 16 tercu. Smajić. 3:0 za Želju. Zadovoljen je sada i Amarosi. Treći gol njegove ekipe. Zeba. Zeba i dalje. Pogledajte šta radi Zeba na kraju. Zeba. Ipak centar šut. Adilović. Hat-trick, 43. minuta. 43. minuta. Željezničar Veleža. 4:0. Treći gol postigao je Eldin Adilović. Iz prvog kornera u nastavku. Bešlja. Zeba. Je blokiran njegov centar šut. Nijema, odlično za Zebu. Nije baš dobro prihvatio loptu Zeba. Na kraju došao ipak do nje. Bešlja sada na drugu stranu. Evo prilike nove. Kvesić. Zeba. Ostao je na nogama Zeba. Kvesić. Ide lopta pored. Sa gol crte sada Akičević. Biće penal. Biće penala. Igrao je sada jedan igrač Želje rukom u svom 16 tercu. Rovčanin ili Adnan Gušo.